Prije 23 godine oslobođen je brod od regularne vojske Hrvatske i paravojnih hrvatsko-muslimanskih jedinica. Tim povodom služen je i pomen za 244 pripadnika Vojske Republike Srpske i civila iz broda. Održana je i svečana sjednica Skupštine opštine na kojoj su dodijeljene plakete i priznanja pojedincima za njihovo angažovanje u toku rata i posljeratnom periodu. U oslobađanju broda učestvovalo je 10 djevojaka iz ovog grada koje su nakon 3 mjeseca izbjeglišta u Bijeljini vratile u svoj grad i tu sa komšijama formirale udarnu jedinicu. Jedna od njih je i Vesna Drugović iz Klakara kod Broda. A najteži moment je bilo kad su naši momci iz interventnog voda, sad da ne imenujem, kad su otišli na obodni kanal, kad su oslobodili brod, prvi brođanin su oslobodili brod. Kako ste se sada osjećali? Znate kako, nikad ljepše u životu i teži. Brod su od 3. marta 1992. do 7. oktobra iste godine okupirale regularne hrvatske snage i paravojne jedinice sastavljene od Hrvata i muslimana tog dijela Posavine. Osim svojih oružanih jedinica, Hrvatska država postavila je u Bosanski Brod i svoju političku vlast, koja je trajala 7 mjeseci sve dok pripadnici Vojske Republike Srpske nisu Brod oslobodili. Okupacione snage ubile su 244 i ranile 570 vojnika i srpskih civila i u 10 logora utamničili 2000 Srba. Oslobodioci svjedoče da je na Brod uslijedila žestoka akcija srpske vojske. Nisu mogli da shvate da protiv sebe imaju tako dobro organizovane jedinice, međutim mi smo imali dosta profesionalaca, vrlo brzo smo napravili naše jedinice. Brod je iz 23 godine u slobodi i za to vrijeme mnogo je učinjeno na izgradnji infrastrukture i stvaranju uslova za bolje život stanovništva. Mnogo je poteškoća, ali želje da se napreduje sigurno ne manjka, poručuju iz opštine. Ne živimo baš najbolje, ali uz jednu slogu, jedan pravilan odnos prema i raspolaganju onim što imamo, mislimo da Brodu dolaze bolji dani. Povodom oslobođenja odbornici su na svečanoj sjednici Skupštine opštine dodijelili 7 priznanja i plaketa pojedincima i kolektivima koji su učestvovali u razvoju ove lokalne zajednice.